znači novotari, počeci odmah od tih nekih ashaba koji su bili najslabiji, jeli, ashabi, ne oni najdabraniji svakako, i ne oni koji su, kojima je obećan dženet imenom, i ne oni, znači, kojima je obećan dženet zato što su činili neke stvari koji su bili na tome i tome mjestu, kao što su bili učesnici Gazvetul Bedr, svima njima oprošteno, i oni koji su dali prisegom pod drvetom, kao što se spominje u Kur'anu, suri Fetre, da je Allah rekao da znaš tajne u srcima. Na tome njima je garantovan dženet, niko se od njih nije pomurtadio, niko od njih nije bio novotar, niko od njih nije bio veliki griješnik i tako dalje. Znači ovo su sve dokaze da počinje novotarije, da to nisu tamo neke šije i sufije, oni su kafir od početka, nema tu šta. Nego da su ti neki novotari, kao što smo naveli ovdje tri hadisa, od tih nekih ashaba, ti su tu već, znači, počinje novotarija, ne počinje novotarija, kao što neki govore, 300 godina poslije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to nije tačno, nego ovdje već počinje novotarija, znači, kao što se spominje ova tri hadisa, a nalaze se i u Buhari i u Muslimu, a može biti da se nalazi u drugim zbirkama. Znači, kad se spominje, kad se kaže Buhari i Muslimu, ne traže se tamo druge zbirke. Allah najbolje zna ko je zainteresovan, može dalje da traži. Dalje od stvari što ovi novotari rade, oni neki, znači, zikr čine. Oni puno čine zikr, a mnogi novotari, znači, ne čine nikako zikr. Pa znači, neki su pretjerali previše, a neki rade premalo. Znači, ne mislimo da se, u stvari, jedina stvar koja se ne može pretjerati, to je zikr. Znači, nije uopšte ograničeno. Ograničeno je koliko možeš učiti Kur'ana na dan, koliko možeš postiti, koliko možeš da klanjaš, znači, da postiš, koliko možeš i metka da daš, dok zikr, znači, nije ograničen. Jer se spominje da se čini zikr kesira u Kur'anu, znači puno, nema ograničenja. Znači, što više zikra činiš, znači, zikr neće naškoditi, dok previše posta može naškoditi, dok previše davanja sadake može naškoditi, dok previše namaza može da naškodi čovjeku, dok, znači, zikr ne može nikako da naškodi i tu se ne može pretjerati, ali se može pretjerati kao što neki rade, pa zapostave namaz, koliko zikr čine neke sufije, ili ne klanjaju nikako, ali čine zikr. I gledao sam tamo, jeli, oko Kabe, kad drže po dva tespiha, jedan drži onaj, onu brojanicu, jedan drži na srcu, drugi drži na glavi, kao da čisti mozak i čisti srce, tako oni smatraju, i vrti ovako po nekoliko sati, vidiš mladiće, on je sav mokar, kao da je trčao čovjek, kao da je dizao tegu, da se hrvao. On je fas mokar, koliko je po nekoliko sati tu stoji zikri, a mušik. Zikri kod Kabe, a mušik. Sufijski kafir, obožavac Kabura. Onda vidiš tamo tu ulemu, isto crno čelo, brade, sve. Pozivaju na sunet, isto vidiš mušik. Ide kod Taguta, voli Taguta, parniči se pred Tagutom, rastavlja se ime Taguta, kekfir ulemu i muđajde radi Taguta. Isto kod Kabe, tamo stoji isto mušik. Isto tako dođe one Rafidije, onima, jel, već znaju svi, svaki od njih mušik kafir. Dođe one Kadijani, Ahmedije, isto oko Kabe, tu vidiš i mušici kafiri. Dođe one Zaidije, mnogi su u zabludi po pitanju njih, kao i oni su muslimani, to isto kafirska mušička sekta. Zaidije dođu kod Harema, kad je vrijeme zabranjeno namaza, znači ono pred podne namaz, kad sunce u zenitu stoji, kad je zabranjeno da se klanja, zato što obožavaoci sunca klanjaju u to vrijeme, pa je jedno od zabranjenih vremena kad se klanja, kad se obavlja namaz, vidimo te novotare, te zejdije, da klanjaju najmjerno u to vrijeme. I onda kad se prouči ezan, kad treba da se klanjaju u suneti, kad ima propisani suneti, onda oni sjede, neće da klanjaju. I onda kad klanjaju farz, vjerovatno oni to i ne smatraju, vjerovatno tekfire tu ulemu, te imame harema, a tekfirimo i mi. Oni ih tekfiri zato što nisu njihove sekte, a mi ih tekfirimo zato što su sekta. Zato što su obožavaoci Taguta, zato što se parniče u njegovo ime, svađaju se, idu u njegovu vojsku, blagosiraju njegovu policiju, jeli, druže se sa Allahom i neprijateljima, i mi smo ih protekfirili iz drugog razloga. Pa nema namaza u Meki iza imama. Meke nema u Medini za imama Medine, nema zato što su ljudi počinili kufr širk. Šta ću mu ja što čini kufr širk? Što nije zanijekao Taguta, što ide uz Taguta. Šta ću mu ja što obožava Taguta? Ja mu nisam kriv. Nije moje tako i to nije sad. To je uvijek tako bilo. Pogledajte Taguta prije. Pogledajte te turske sufije. Kad je govorio Abdulvehab, tamo Muhammed ibn Abdulvehab. Pogotovo to je Tagut Skolemi danas. Kad je opisao knjigama, kaže Meka daru kufr, Medina daru kufr. Kad je on sve bio protekfirio Turke
i te što klanjaju, što postaju te mušike, jel, nisu, čine širki kuf, kako da ih ne protekfiri. Pa prema tome, što je sad čudno kad mi to spomenemo? Ova sad samo ulema, jel, ne pozivaju u širku kubur, ali pozivaju u širku kusur. Oni ne čine širk oko kabura, oni čine širk oko dvoraca. Pa su oni dvorske lude. Nisu tamo neke zagrobne, jel, lude. Tako da taj kufr, ta on nastavlja. I vas da su, kad pogledate u zadnjih, jel, stotina godina, koliko su stotina godina nevjernici kafiri vladali Mekom i Medinom. To ništa nije čudno. Svetim mjestom da vladaju kafiri, murtadi, mušici, to ništa nije čudno. Što se ljudi čude s tim? Gdje ima halifa muslimanski, gdje je muslimanska vojska, gdje je uspostavljen šarijat? Malo je takih mjesta na dunjaluku. Takih je mjesta vrlo malo. Novotar se udaljava od Allahovog spomena. Nekad, znači, čine zikr koji je izmišljen, lažni zikr, onaj koji nije propisan. Pa to, ako mi se da spominju s tim Allaha subhanahu wa ta'ala, to nije spominjanje, to nije zikr. To je, znači, spominjanje i veličanje šeitana. Mora se, znači, zikr spominjati onaj koji je propisan u propisano vrijeme i na način kako je to radio, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o tome smo prije pričali. Novotari bidadžije skrivaju istinu i utajuju je, jeli, pred svojim sljedbenicima je pokazuju samo i to imaju, znači, oni nivoje za svoje sljedbenike. Tako kad udeš kod ovoga jednog sufije, a nismo znali ko je, šta je, neki su ga, tako zvana braća, neki su ga hvalili, on znači neće odmah da počne da govori kufr, on sve citira, jel, ajte, citira hadise, neće on tako odmah. On te gleda pa te snima, ako te vidi imaš brade, onda ti priča o fadiletima brade, ako misli da mrziš tamo hođusija neke, on će početi da psuje tamo, hođe da psuje i mater, tako, jel, ne bi li se dodvorio tebi. On te snima, znači, kad mu dođe neki hođa, onda on priča tamo protiv nekih tamo vehabija, takozvanih, protiv nekih terorista i tako dalje. Znači, on snima, on kupi sve da pojača svoj džemat. E, kasnije on traži njihove žene, kasnije on traži metak, kasnije on njih koristi seksualno, znači, kad ih odradi, kad oni postanu njegov iskreni muridi, kad oni počnu da ga obožavaju. Jer ako odmah dođe, kaže, skini gaće i to neće onda prihvati, ali on treba prvo da mu otprlja, isprlja mozak, jeli, nije to pranje mozga, to je prljanje mozga, da ga prevari, da mu ubaci kufr i širk, sumnje toga, da ubaci mu srce, da učini od njega razvratnog kafira, pa da mu se ovaj pokorava, da od njega radi šta hoće. A ovo je tipično, znači, za ulemu tagutsku, znači da skrivaju istinu, da je taje, jeli, da zataškavaju kufr svojih taguta i još kad oni počne javan, otvoren kufr gdje je dozvoljeno huruđ na njih da se izađe, da se bori, da se skinu, onda oni tumače to, skrivo istinu kao nije to takav propis, vi niste shvatili, ja sam šejh, šta ti meni imaš pričat, ja sam mali, ja ti davam fetve 50 godina, odmah uzimaš, sad kad ti ovo kažem, kao i ovo moraš uzeti. E, ali mi uzimamo samo zato, kad neko nešto kaže, zato što ima dokaz iz Kur'ana i Suneta. Samo radi toga uzimamo od nekog čovjeka. A ako nema ili dokaz, a ajt i hadis je dokaz samo po sebi, ako nema to, znači to se ne uzima, takav čovjek koji bazira vjeru na onome što nije Kur'an i hadis, takav je kafir čovjek. To je mušljiv čovjek koji nije mu vjera bazirana na Kur'an i hadisu. Takav je kafir čovjek, a ne da je to neki šejk koji je navodno pogriješio u štihadu. Nemamo šta da razmišlja tu. Ne uzima Kur'an i hadis kad odgovara, kad dava odgovore, ne bazira to na Kur'an, na hadis, koji je to šeitan onda, koji je to onda kafir. Bismillahirrahmanirrahim, obavezno je musliman da se odreće od novotara i da ostavlja novotarije i da priča protiv toga, a pogotovo znači da ostavlja tu novotarsku krmeću ulemu taguta, te tamo što su hifsirali Kur'an, hifsirali hadise, znači govore istinu i po potrebi kad treba tagutu slažu podvale, to su najgora stvorenja, ta tagutska ulema, kao što se spominje jednom od hadisa, da fitne od njih sva počinje, da su to najveći prevaranti, jer niko te ne može odvesti u zabludu kao onaj koji ima znanje, niko te ne može poniziti kao onaj koji zna, koji je učio to, koji zna šta kafiri govore, koji zna šta muslimani govore, zna šta istina, zna šta je laž, i onda on miješa istinu sa lažite, ti su najopasniji, ali mi ta tagutska ulema je najopasnija. Tako da djelo novotara udaljava novotara od islama, a neka novotarija ga čini kafirom. Jeli? I većinom su novotari, znači kafir, većinom. Jer malo je novotara, on se samo zaustavlja da on tamo
nosi neki tespih, malo je takvi novata, da se on samo zaustavi na tome. I da on hoće malo više da klanja, malo više da zikri, malo da povisi glas i to. Malo je takvi. Znači, to su novotarije gdje su dozvolili da je halal ostaviti šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. O tim novotarijama mi govorimo. Novotarije da se može musliman